puča u vladi Federacije BiH, kako to naziva premijer Nikšić. Finansijsko-obavještajno odjeljenje SIPE okončalo istragu o pranju novca od neplaćenih i utajenih poreza firmi povezanih sa kompanijom Lijanovići. Izvještaj je proslijeđen tužilaštvu BiH. U kompaniji Lijanovići kažu da je to još jedan udarac na njihovu porodicu. Iz SIPE kažu da imaju čvrste dokaze koji potvrđuju da je vršeno pranje novca od neplaćenih i utajenih poreza pravnih lica povezanih sa kompanijom Lijanovići. O svemu će zadnju riječ dati državno tužilaštvo. Sve naložene radnje su okončane, te je Državna agencija za istrage i zaštitu tužilaštvu Bosne i Hercegovine podnijela izvještaj o postojanju osnova sumnje o počinjenim krivičnim djelima protiv više pravnih i fizičkih lica zbog više milijonskog iznosa za koji je oštećen budžet Bosne i Hercegovine. Prvi čovjek kompanije Lijanović i federalni ministar poljoprivrede Bjerko Ivanković-Lijanović kaže da podržava rad pravosudnih institucija i ističe da ne strahuje od ishoda istrage. Ja razumijem da se na mene pokušava izvršiti pritisak, zastrašivanje kroz raznorazne istrage, ali sve što ja radim je u skladu sa zakonom i nema tu nikakvog straha, institucije treba da rade svoj posao. Istraga protiv kompanije Lijanović u ovom predmetu pokrenuta je na osnovu prijave iz 2011. godine. Tada su prijavljene firme povezane sa Lijanovićima koje su osumnjičene za utaju skoro 5 miliona maraka PDV-a. Protiv kompanije se vodi istraga po još nekoliko osnova, a protiv Jerka Ivankovića Lijanovića istragu vode i policijske agencije u Federaciji.